Koncertom Gudačkog kamernog orkestra Metamorfozis iz Beograda zvanično će biti otvorene treće po redu Zlatne stepenice, jedan od već tradicionalnih festivala u muzičkoj školi Živorad Grbić. Pored međunarodnog karaktera, prema rečima umetničkog direktora Snežane Stevanović, raduje ponovni dolazak ambasadora Holandije Henka van Dula, zahvaljujući kome je održana i prva manifestacija, koja će ove godine trajati do 27. maja. Petak počinje prvi takmičarski dan gdje će se vajdarskoj publici predstaviti studenti muzičkih akademija i učenici srednjih muzičkih škola. Mi imamo prijavljene učesnike kako iz Srbije, tako i iz Slovenije, Makedonije, Crne Gore, tako da Zlatne stepenice zaista s punim pravom mogu da se proglase za jedan međunarodni festival i mi smo vrlo, vrlo ponosni na tu činjenicu kao organizatori. U subotu nastavljamo takmičenje također sa srednjoškolcima i učenicama osnovnih škola i u nedjelju ga završavaju učenici osnovnih škola, a cela manifestacija će se završiti koncertom pobednika koji će se održati u 20:30 u nedjelju, također u našoj sali, a znači nastupit će apsolutni pobednici svih kategorija, kako mlađih, tako onih srednjih pa i najstarijih. Izvorna ideja kojom se vode do sada jeste da takmičarski karakter bude u drugom planu. Okupljanje istaknutih umetnika na gudačkim instrumentima i profesora bio je prevashodni cilj jednog od inicijatora manifestacije Dejana Mihajlovića, ujedno i učenika Živorada Grbića. Vrlo smo mi tu oprezno ušli u celu priču, ali očigledno neke više sile su odigrale svoje. Već na prvom festivalu su se prijavili učesnici iz bivših jugoslovenskih republika i broj je premašio oko 100 učesnika, što je zaista veoma velika cifra za festival koji se organizuje prvi put. Kao što sam rekla, svemu tome je doprinala i velika podrška Kraljevine Holandije i zaista taj festival nekako odjeknuo kao vrlo specifičan i po organizaciji i po sastavu žirija. To je naime prvi festival u čijem žiriju sede profesori sa našeg univerziteta. Što je jako dobro jer pored studenta, kao što rekao, ovdje nastupaju sasvim mladi gudači koji upravo zahvaljujući Zlatnim stepenicama mogu da stupe i da ostvare kontakt sa nekim možda svojim budućim profesorima na muzičkim akademijama. Želja da festival napredu ispunjena je prošle godine dolaskom valjarskog violiniste Dragana Sredojevića, svjetski poznatog umetnika koji je pored koncerta održao i stručni seminar za učesnike festivala. Ove će to biti slučaj sa članovima žirija. I ove godine je novina što nam je ove godine u žiriju u gostima profesorka sa Ljubljanske muzičke akademije i nekako je težnja organizacionog odbora festivala da se žiri polako proširuje i na druge zemlje, kako u susjedstvu, pa tako možda jednog dana i u Evropi, i to će automatski dovesti do većeg priliva dece sa strane, što našim đacima i studentima svakako daje jedan dodatni vetar u leđa i pruža mogućnost da, zahvaljujući toj deci koja nam gostuju, znači iz drugih zemalja, prosto osete nivo kvaliteta sviranja na gudačkim instrumentima i u drugim državama. Stevanovićeva izrazila nadu da će pomoćni koncert obeležiti već mali profesionalci na gudačkim instrumentima, što je bio slučaj i prethodnih godina.